Fundacija Ana i Vlade Divac, opština Prijepolje i Regionalna razvojna agencija Zlatibor potpisali su ugovor o saradnji kojim je zvanično pokrenut Fond za razvoj poljoprivrednika u opštini Prijepolje 2021. Projekat osnivanja ovog inovativnog fonda podržao je USAID-ov projekat za konkurentnu privredu. Ukupan iznos sredstava na raspolaganju je 3 miliona dinara. Već 10 godina radimo akcije sa opštinom Prijepolje. Fond za razvoj poljoprivrednika u opštini Prijepolje 2021 je dogradnja onoga što smo radili do sada i pokušavamo da na razne načine omogućimo poljoprivrednicima da uspeju u tome što su započeli, istakao je Vlade Divac. Mi smo im tu podrška, zajedno sa opštinom Prijepoljem, sa organizacijom iz Zlatibor, od USAID. Svi smo tu u službi toga da njihov rad i njihove ideje podržimo da bi došli do uspeha. Konkurs za poljoprivrednike biće objavljen 15. jula i tada će biti regulisani svi kriterijumi na osnovu kojih će ljudi moći da se prijave i dobiju sredstva. Lepota fonda je to što sredstva nisu nepovratna, već se vraćaju. I da onda sa time ne samo što punimo fond, nego i drugi ljudi će moći da dobiju sredstva, znači veći broj ljudi, i to je jedina formula uspeha definitivno kada uzmemo odgovornost za ono što smo dobili i kada imamo svest da postoji neko iza nas kojima je isto to potrebno. Tako da se stvarno nadamo da će ovo ne samo da bude uspešna ova saradnja, nego da će da bude mnogi niz godina. USAID već dugo godina podržava različite projekte u Srbiji, pa tako i ovaj projekat vezan za poljoprivredu. Jeste nova vrsta podrške u smislu da ovo nisu bespovratna sredstva na koje su verovatno mnogi proizvođači naviknuti prošle godine od donorske zajednice. Model revolving fonda, kao što ste već čuli, je vrlo praktičan u smislu da se taj novac umnožava, da se pozajmljuje ljudima onda kad im je najpotrebniji, to jest pred samo investiranje, da je beskamatan, da se vraća u fond i da se zatim pozajmljuje drugim ljudima. Ono što je najvažnije u ovom projektu jeste to što se stvara poslovni model za mlade i za one koje žele da na ovaj način pokrenu biznis u oblasti poljoprivrede. I mi ako pričamo o razvoju poljoprivrede i o ruralnom razvoju, moramo učiniti sve da stvorimo poslovne modele kako da mladi poljoprivrednici pokrenu posao u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja. Tako da bih se zahvalio svim učesnicima na projektu i pre svega na preduzetničkoj inicijativi rukovodstva opštine Prijepolje, koja je svojim ranijim programima za razvoj poljoprivrede pokazala da želi da ojača ono nešto što je prirodna konkurentnost ovog područja. Poljoprivreda je jedna od strateških grana opštine Prijepolje i moramo da je razvijamo. Za ovaj fond opština je izdvojila 2 miliona dinara, a Fundacija Ana i Vlade Divac učestvovali su sa 1 milion dinara. Smatramo da je to za početak dovoljna suma koja bi trebala iz godine u godinu da se uvećava, tako da hoćemo da verujemo da će ovaj fond da živi na ovim prostorima od sad pa dok traje ova fondacija i da ćemo biti, što kažemo, prezadovoljni i mi kao osnivači svega na početku priče i korisnici koji će iz godine u godinu moći da koriste veće grantove. Prijepolje je druga opština u Zlatiborskom okrugu posle Čajetine koja osniva Fond za podsticaj poljoprivredne proizvodnje. Njegova namena je pružanje višegodišnje podrške poljoprivrednicima putem korišćenja finansijskih sredstava iz fonda koja obezbeđuju opština Prijepolje i Fundacija Ana i Vlade Divac.